U Srbiji će biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, nestabilno, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će u drugom delu dana lokalno biti izraženiji uz grad i veću količinu padavina. U Donjem Podunavlju duvaće jugoistočni vetar, u Vojvodini na Kosovu i Metohiji zapadni i jugozapadni, a u ostalim delovima Srbije bit će promenljivog smera, slabog do umerenog intenziteta, a u zoni pljuskova jak i olujni vetar. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviše od 22 do 26 stepeni. U našem kraju će biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali nestabilno, povremeno s kratkotrajnom kišom i pljuskovima sa grmljavinom, koji popodne u pojedinim delovima mogu biti izraženiji. Vetar slab i umeren promenljivog smera, u zoni pljuskova pojačan. Najniža temperatura oko 17, najviše oko 25 stepeni. U Srbiji će narednih 7 dana biti promenljivo oblačno i umereno toplo, ponegde s pljuskovima i grmljavinama. Biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod hroničnih bolesnika. Astmatičarima i osobama sa oboljenjima srca se savjetuje opreznost. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima i promenljivo raspoloženje.